Utrka na 750 metara je počela. Sportisti sa invaliditetom skočili su u Atlantski okean na plaži Copacabana u Rio de Janeiro. Bio je to prvi dio paraolimpijskog triatlona i prvo takmičenje na kojem su testirani uvjeti za igre 2016. godine. Organizatori su pod budnim okom Međunarodnog olimpijskog komiteta. Naravno da neke stvari moramo prilagođavati, to je svrha ovoga testiranja uvjeta za igre. Na ovaj način saznajemo mnogo toga što će biti primijenjeno na olimpijskim i paraolimpijskim igrama. Paraolimpijski triatlon za 5 kategorija sportista, u kojima se koriste proteze, invalidska kolica, posebno dizajnirani bicikli i vodiči za slijepe učesnike, jedan je od najsloženijih. Moglo bi se reći da je odbrojavanje do ljetnih olimpijskih igara 2016. godine počelo paraolimpijskim triatlonom na Copacabani. Ovo je generalna proba i za sportiste i za organizatore, ali i izuzetno bitno takmičenje. Riječ je o kvalifikacijskoj utrci za igre koje će se održati naredne godine. Bilo je kritika da je voda na mjestima na kojima se održavaju utrke u plivanju, veslanju i jedrenju zagađena. Problem koji će ove sedmice ispitati inspektori Međunarodnog olimpijskog komiteta. A šta o svemu misle sami sportisti? Bilo je fantastično, bez problema, voda je bila topla, sve ono što mi se sviđa. Jedva čekam da se vratim naredne godine. Naravno da je sretan, osvojio je zlato. Podršku su im pružili i lokalni stanovnici, iako su zbog takmičenja morali prekinuti sunčanje na Copacabani. Ali Brazilci se već navikavaju na to i pripremaju za olimpijske igre, kada će se naći u centru pažnje cijelog svijeta.